Dobroveče, na programu televizije Melos počinje Zlatiborska hronika. U okviru kampanje za lokalne izbore u Kosjeriću, koji će biti održani 28. marta, lideri Zdrave Srbije Milan Stamatović i Nove Srbije Velimir Ilić boravili su u nekoliko sela Kosjeričke opštine i održali vrlo posećene tribine na kojima su predstavili nosioca zajedničke liste ove dve stranke, doktora Dragana Gligorijevića. Zajednička lista koalicije Zdrave Srbije i Nove Srbije nosi naziv Domaćini da pobede i na glasačkom listiću imaće redni broj 3. Svedoci smo ogromnog nezadovoljstva ljudi gde god da krenemo po Srbiji, složili su se u oceni stanja u državi i Stamatović i Ilić. Krajnje je vreme da se nešto promeni, jer što više budemo čekali sa promenama, to će biti teže da se Srbija vrati u normalu. Promene mogu da krenu i sa lokala, a izbori u Kosjeriću 28. marta su prilika da bahatoj vlasti narod kaže dosta više. Prevashodni cilj boravka Milana Stamatovića i Velje Ilića u selima Kosjeričke opštine nije bio, kako su rekli, njihova promocija kao lidera, već promocija ljudi koji će svojim imenima i ugledom stajati iza obećanja zajedničke liste ove dve stranke pod nazivom Domaćini da pobede. A prvi čovjek liste Zdrave Srbije i Nove Srbije je baš takav, i ugledan i poštovan. Poznati i cenjeni doktor Dragan Gligorijević, a kao i u lekarskoj profesiji, kaže, ljudi će mu biti prva briga i zadatak. Pa ja sam prihvatio da bude nosilac liste zato što verujem u njihovu osnovu programsku. Osnova je programska, zadrže mladi ljudi i na selu i u gradu. Da ostanu na, što bi rekli, na džedovini, na selu, da nam mladi ljudi ne odlaze na stranu, da ne odlaze na fakultete, da odlaze, ali da se vrate ili u srednje škole. Narod je, kaže dr. Gligorijević, postao potpuno svestan da su silna obećanja dosadašnje vlasti bila samo šarena laža da bi dobili njihov glas. Lista koju on predvodi davaće samo realna obećanja, ona za koju su sigurni da mogu da ih ispune. I neće samo po tome biti drugačiji od dosadašnje bahate vlasti. Ako im građani ukažu poverenje, bit će deo naroda, a ne kao dosadašnja vlast koja se odmah nakon izbora od naroda otuđila. Ali mislim da ćemo mi prvo da komuniciramo više sa ljudima, da se osnuje kancelarija pri opštini, kancelarija za seoski turizam, kancelarija za poljoprivredu, da budemo, da svaki dan može da čovjek dođe bilo koji da razgovara i sa predsjednikom i sa nekim iz opštinske vlasti. Znači, nećemo se dalje od naroda. Ako na izborima za okruže broj 3, zajedničku listu Zdrave Srbije i Nove Srbije, građani Kosjerića mogu da budu potpuno sigurni da su svoj glas dali pravim domaćinima koji će brinuti o interesu svih građana, a ne samo o svom ličnom interesu kako je to radila dosadašnja vlast. Zdrava Srbija zalagaće se da se stanje u Kosjeriću popravi na bolje. Domaćini da pobede, Milan Stamatović, lista broj 3. Poljoprivredna služba, domaćinima noge, zaokružite broj 3, domaćini da pobede. Da se putevi ne rade kampanjski, samo u oči izbora, već domaćinski, sistematično. Da pobede domaćini, broj 3. Seoski turizam je ozbiljan i perspektivan posao za zajednicu. Da domaćini pobede. Čobanski dani ovde, a ne na asfaltu. Da se vratimo tradiciji. 28. marta zaokružite broj 3. Domaćini da pobede. Birčibare su velika razvojna šansa za Kosjerić. Da domaćini pobede. Pred
Predsednik Republike prihvatio je naš predlog da bude posrednik u dijalogu vlasti i opozicije, tako da nam moderatori iz Evropske unije i uopšte iz inostranstva nisu potrebni, kaže lider Zdrave Srbije Milan Stamatović u saopštenju dostavljenom našoj redakciji. U ovom saopštenju dalje stoji: Zdrava Srbija izražava zadovoljstvo zato što je Aleksandar Vučić prihvatio naš predlog da baš on kao predsednik Republike, a ne stranci ili predstavnici republičkih vlasti koji nemaju pun legitimitet, bude posrednik u dijalogu vlasti i opozicije o izbornim uslovima, izjavio je predsednik Zdrave Srbije Milan Stambatović povodom sinoćne javno izrečene spremnosti predsednika države da on lično moderira u dijalogu vladajućih stranaka i onog dela opozicije koji smatra da nam moderatori iz Evropske unije i uopšte iz inostranstva nisu potrebni. Uvereni smo da je ovo najbolji odgovor svima onima koji bi da internacionalizuju naše unutrašnje političke probleme, jer nas je iskustvo naučilo da svaki put kada su strani, a pogotovo zapadni arbitri odlučivali o nama, to se obijelo o glavu građanima Srbije i srpskom narodu. Zato smo ubeđeni da će ovaj potez predsednika Republike isplatiti njegova spremnost da utiče na vladajuću koaliciju da učini makar mali ustupak u cilju obezbeđivanja ravnopravnih izbornih uslova, a to je prema stavu naše stranke razdvajanje termina održavanja različitih nivoa izbora, otvaranje najuticajnijih medija i pokrivanje svih biračkih mesta videonadzorom, rekao je Stamatović, ističući da će u znak dobre volje zbog ovog poteza predsednika Republike Zdrava Srbija izaći na predstojeće lokalne izbore u Kosjeriću i Zaječaru. U Čajetinskom domu zdravlja vakcinacija stanovništva protiv COVID-19 počela je 18. januara. Za sada se vrši vakcinacija građana prema prijavljenim spiskovima i do sada je vakcinisano oko 3800, a revakcinisano oko 2000 građana. Juče je na dva vakcinalna punkta imunizaciju izvršilo 140 lica. Vakcine koje su trenutno dostupne građanima u Domu zdravlja u Čajetini su Sinefarmova, Pfizerova i AstraZeneca. Ruskom vakcinom se za sada ne vakciniše stanovništvo ovog mesta, a vakcinacija protiv COVID-19 vrši se prema spiskovima prijavljenih e-upravi. Građani koji su pozvani, koji se nalaze na spiskovima, ti građani mogu dobiti tu vakcinu za koju su izrazili želju. Uglavnom se je odziv dobar i uglavnom ljudi dolaze, takođe i za revakcinaciju pozivamo telefonski putem, imamo znači naš lokalni call center, a takođe je uprava šalje poruke, tako da su to neke dve potvrde dolaska na vakcinaciju ili na revakcinaciju. Do sada je otprilike vakcinisano oko 3800 ljudi, revakcinisano je negde oko 2000, da kažem. Za vakcinaciju se za sada najviše javljaju stariji sugrađani, ali je sve više i mlađih. U narednom periodu, kaže doktorka Bojović, očekuje se da će ih biti sve više, imajući u vidu opštu zdravstvenu sliku građana. Nešto je veći broj poslednjih, recimo, desetak dana, odnosno nešto je veći broj prvih pregleda u COVID ambulanti i nešto je veći broj pozitivnih pacijenata. Ne mogu da kažem da je to drastično veće broj pregleda, ali nije drastično veći broj pozitivnih pacijenata. Što se tiče kliničke slike, i mogu da kažem da je možda čak i blaža nego u novembru i decembru, ali tad smo zaista imali i veliki broj ljudi pozitivnih, pa samim tim je veća šansa da bude teži oblik bolesti, ali i sada imamo teže oblike bolesti. Juče je na dva vakcinalna punkta Čajetinskog doma zdravlja vakcinaciju izvršilo 140 sugrađana. Doktorka Bojević je ovim putem apelovala na stanovništvo da se i dalje prijavljuju za vakcinaciju i tako preduprede bolest. Stigli smo do kraja ovog izdanja Zlatiborske hronike. Hvala vam na pažnji. Prijetan večer.